Jedinstveni turizam velika je šansa naše zemlje koja, zahvaljujući postignutim rezultatima u prvom talasu epidemije, uliva sigurnost mnogim turistima, poručeno je na okruglom stolu koji je organizovao Univerzitet Crne Gore. Direktor kliničkog centra Jevto Eraković ističe da je cilj da naša država postane regionalni medicinski centar. U tom smislu, dodaje, dva su strateška plana. Jedan bi svakako trebao da bude kompleks bolnice Emeljine, koji sa svojim položajem i sa svojim kapacitetima koje nudi zajedno sa Institutom Igalo može da bude jedan snažan osnov rehabilitacije u južnoj regiji, a takođe moramo razmišljati i o sjeveru naše države gdje postoje različiti objekti. Evo, mogu da pomenem recimo jedan objekat koji pruža nevjerovatne mogućnosti, to je objekat bivšeg stacionara na Žabljak.